Oče Miljane, zaista predivno veče ovde u Pazarskom hramu. Šta biste vi svojim vernicima poručili koji su se ovoga puta okupili u zaista perfektnom broju? Evo večeras mi počinjemo da slavimo u stvari rođenje Boga čoveka, Gospoda Isusa Hrista. Večeras je Badnje veče i eto, naš grad koji je poznat kao Mali Jerusalim postaje Mali Vitlem, a naš skromni hram je ona čudesna pećina gde se rodio Gospod naš Isus Hristos. On se rodio pre mnogo godina, pre više od 2000 godina, ali njega su tada pozdravili dobrodošlicom i anđeli, i ljudi, i siromašni pastiri, i bogati, i mudraci sa istoka. Evo i danas mi, Piroćanci, na neki način slavimo, pozdravljamo rođenje Gospoda Isusa Hrista na ovom mestu, a to je na jedan, ajde kažem tako, svečaniji način nego u ostalih hramovima, upravo zbog toga što je naš hram posvećen rođenju Gospoda Isusa Hrista. Ja svima čestitam večerašnje Badnje veče, neka je blagosloveno da se skupljamo svake godine u tolikom broju. Pozivam sve verne, sve naše sugrađane Piroćance na sutrašnju božićnu liturgiju u 8 časova i preko sutra, drugog dana Božića, kada je sabor Presvete Bogorodice, kada očekujemo dolazak našeg vladike, niškog preosvećenog episkopa, gospodina Arsenija. Hvala.